Eto, dobili smo do nas zvuci i lepota narode nošnje, pokreta igre, crnoreća. A selo Luka, smešteno u samim nedrima deli Jovana, između krša i stola, sa zasokom topla, pominje se još 1530. godine. On će takođe donati lepotu običaja svog sela, a kao zajedno. Ima 850 stanovništva, kulturno-umetničko društvo koje se takođe zove Luka, kao i samo selo, oformljeno je 1974. godine. Večeras će nam žitelji ovog sela prikazati malo poznate stare svadbarske običaje iz ovog planinskog sela. Dakle, selo Luka, pobednik opštinskog takmičenja u opštini Bor. Thank you.
Bili su to tajšnji ruci Spadina Deli Jovana, Spadinove stare planine, sjećat ćemo sada u doju Timoka.